Kada je započeo posao na izgradnji postrojenja i kolektora za preradu otpadnih voda, kompanije koje su radile pokazale su se kao sumnjive i nesolventne. Nadzor je bio veoma loš. Hercegnović je, zbog loše odrađenog posla, pretrpjeti štetu u nivou od 20 miliona eura. Zbog toga je neophodno da se u proces rekonstrukcije koja će uslijediti uključe predstavnici društva, odnosno grada. I kad budemo imali tenderski dokument, tada ćemo sa sigurnošću znati koliko će to koštati. Neophodno je da se to uradi, da kažemo uporedo ili prije, da kažem, rekonstrukcije postrojenja, da bismo imali kvalitet vode, onaj koji je neophodan da postrojenjem svojim radom daje onaj nus proizvod, to je taj mulj, finalni proizvod, da kažemo, mulj, i na kraju krajeva tu vodu koju ispuštamo u recipijent, za koju mora da zadovolji sve ekološke standarde. U Upravi za kapitalne projekte, navodi Zarić, insistirali su da odrede uslove nastupa na tenderu, što društvu ne odgovara. Cilj je onemogućiti firme koje za to nemaju reference da dobiju posao. Sa jučerašnjeg sastanka je napravljen dogovor za određene korekcije, s tim da kažem, oni su dali predlog da zajednički donesemo uslove pod kojima će se tender objaviti. Mi imamo jednu veliku zamjerku. Tenderska komisija mora da ima člana iz društva. Mi imamo pravo na dva, odnosno minimum jedan. Još uvek nije involviran ni jedan zaposleni iz kompanije društva, što smatram nedopustivim, i ja ću na tome insistirati, jer onda više nećemo učestvovati na takvim sastancima. Mi ćemo pravno predstaviti, kao što smo do sad predstavljali, projektni zadatak i u njemu uslove za objavljivanje tendera. Glavni problem, kako ističe Zarić, predstavlja upravo to ko će odrediti uslove tendera i zaključuje da će uraditi sve što je u njihovoj moći da to učine zajedno sa predstavnicima Uprave za kapitalne projekte.